Postoji prirodni lek za virus. Ekstrakt dve biljke koje se vekovima, pa čak i hiljadama godina već koriste, to su zova i pelargonijum, mogu da spreče širenje virusa u organizmu. Kada se terapija blagovremeno počne, to je efikasna terapija dokazana brojnim naučnim istraživanjima i na deci i na odraslima. Pelargonijum je prirodni antibiotik koji sprečava širenje i gram pozitivnih i gram negativnih bakterija, što su pokazale dve studije objavljene prošle godine, dakle 2019. godine u ozbiljnim časopisima. Dakle, zova i pelargonijum, njihovi ekstrakti imaju sinergistički efekat koji sprečavaju širenje virusa, ali pod uslovom da se počne što pre. Idealno je da se daju u prvih par sati od početka prvih simptoma, zato što se tada nalazi malo virusa u organizmu, pa će na taj način efekat biti najbolji. Naravno, mogu se dati i kasnije, ali je pravovremena primjena ključna. Ta primjena prirodnog antibiotika i antivirusnog leka, dakle zove i pelargonijum, omogućava da ispratimo dete 2 do 3 dana od pojave prvih simptoma. Da ne žurimo sa davanjem antibiotika, naročito ako je opšte stanje deteta dobro i ako je visoka temperatura. Ako temperatura padne, a dete je živahno, čak ima dobrog apetita, razloga za davanje antibiotika nema.